Želeći da nastave sa 13 godina dugom tradicijom Bedenfesta, organizatori su se ovog puta odlučili za nešto drugačiji pristup. Gradska tvrđava, koja je godinama unazad dočekivala proslavljene muzičare, kao i ljubitelje dobrog zvuka, ove godine neće biti centar dešavanja. Bedenfest se doslovce spušta u grad, pa će ovogodišnji izvođači nastupati na terasi hotela Onogošt, kao i na Trgu Slobode. Ove godine smo odlučili da na neki način budemo inovativni, i u skladu sa ovogodišnjim sloganom Bedenfest se spustio u grad, otvorimo 1. septembra tradicionalnu manifestaciju Septembrski dan i kulture. To će biti svojevrstan poklon Bedenfesta svome gradu povodom predstojećeg praznika 18. septembra, dana oslobođenja grada Nikšića. Festival će otvoriti koncert Matije Dedića, a kao gostića nastupit će Marijana Zlopaša. Prema riječima organizatora, ovaj nastup osvježit će sjećanja na šansonjerska i avangardna vremena Nikšića. Drugo veče festivala je predviđeno za 2. septembar sa početkom od 20 časova na Trgu Slobode uz slobodan ulaz. To veče nastupaju Tanja Jovićević sa bendom i čuveni Party Breakersi koji obilježavaju 40 godina postojanja njihovog benda. Treće večer rezervisano je za mladog nikšićkog repera i tekstopisca MC Blanta, a najavljeni su i gosti iznenađenja. Pored njega će biti još izvođača i bendova za koje smo predvidjeli da za sada ostanu kao iznenađenje, a javnost će biti u narednim danima obavještena o kome se radi. Partneri u realizaciji 13. Bedenfesta su Ministarstva ekonomskog razvoja i turizma, kao i kulture i medija, Opština Nikšić, Turistička organizacija, Pivara Trebjesa i Emtel.